kada dođe doktorica, pomaže, baš je super, hvala joj, dok trebamo pomoć, tu je. Danas mi je pomogla radi lijekove djeci, kaj bom podigla. Ponekad dok su prije došli, crtali su djeca, pokazala je i tak s rukama i to. Baš super, to nam pomaže, ne samo meni i djeci. I dok ćeš kafe i mas za jedno i drugo djete. Dobro. Dio sam mobilnog tima, cilj tog tima je obilazak i ulazak u kuće naših Roma po naseljima i na taj način vidjeti ono što većina nas zna, a to je okruženje u kojem ta djeca odrastaju, normalno sve rizične čimbenike za razvoj djece vidjeti, pričati, vidjeti gdje su njihovi problemi i na taj način pomognuti im da koriste, ako se osvrnemo na zdravstvenu zaštitu, ne samo zdravstvenu zaštitu u potpunosti, nego i socijalna prava djece, znači sveobuhvatni jedan pristup djetetu u okruženju u kojemu živi. Dobro mi je da doktori dolaze ovdje, da ne moram ići u Čakovcu. Pomaže jako puno, pomaže. I hvala im. Pa radi oko, brinu se i to oko djeteta za Saru Kalanjuš. I vrlo sam ponosan s time. Moja funkcija je zapravo nekako mentorstvo kao specijalist rane intervencije ostatku tima i suradnja sa svim članovima tima MDM-a. Rana intervencija je svakako bitna, pogotovo kroz ovaj projekt, da se detektiraju mogući rizici i nekakvi problemi, te da se ta djeca upute pravo vremeno prema programima koji mogu pružiti podršku, a isto tako da se približimo i obitelji i da djelujemo tamo gdje obitelj funkcionira, jer kontekst djetetovog razvoja je zapravo obitelj, ne nekakve druge ustanove, nego upravo taj njegov dom gdje on ima te svoje aktivnosti svakodnevno i one se ponavljaju kroz njihove rutine. Što se tiče samih nekakvih ulazak i u naselje i sve, to je za mene stvarno novo nekakvo iskustvo i cijenim iskustva kolegica koje su već tu dulje i upoznali su me sa nekakvim na što trebamo obratiti pažnju i slično, ali ono što ja primjećujem da sam uvijek dobro došla i da su izuzetno obitelji zainteresirane i da su zahvalne zapravo kad uđemo unutra i kada im pokažemo. Tako da ja sam, evo, imam samo pozitivna iskustva. Obavljam posao medicinske sestre, zapravo obilazimo 6 naselja. Najčešći posao koji obavljam je zapravo samo infopreventivno zdravstveno savjetovanje s korisnicima. Djelovanje našeg tima je zapravo naprijediti neke osnovne životne uvjete. Naša koordinatorica nam zapravo napravi neki okvirni plan samog rada, ali prema potrebama, pošto smo mobilni tim i često smo u naseljima, onda prema prioritetima sami odlučujemo jer nas ljudi traže. Znači prema željama ljudi, onda zapravo gdje je prioritetnije, tamo odlazimo. Što se tiče dječica i rad s dječicom s teškoćama, to je zapravo puno bolje jer roditelji slušaju naš savjet, često im mi pomažemo. Pružamo psihološku pomoć na terenu. U sklopu projekta smo dosta fokusirani na podršku roditeljima u razvoju roditeljskih vještina. Uz to radimo i razne intervencije po potrebi, od kriznih intervencija do podrške ljudima kojima je potrebna zbog situacije pandemije. Neki od problema s kojima se tu susrećemo definitivno jesu prepreke u pristupu zdravstvenoj skrbi, prepreke u pristupu uslugama iz sustava i tu nekako na neki način pokušavamo biti spona između korisnika i sustava. Zdravstvena pismenost je tu puno slabija, ljudi teže prepoznavaju kad im je potrebna pomoć, nisu uvijek sigurni koga trebaju tražiti za pomoć, koje ustanove, institucije i osobe su nadležne za pružiti im pomoć. Tu radimo isto tako, trudimo se raditi na opismenjavanju. Izazovi koji mi imamo u pružanju jesu ponekad i jezična barijera. Drugačija je dinamika unutar obitelji. Individualni razgovori se tu rijeđe odvijaju. Za neke probleme, nažalost, potrebna je pomoć i širok sustava. I to je nešto na čem se radi. Radimo na tome da se dugoročno neki mehanizmi uvedu i promjene, jer to je nešto što je već dugo tu potrebno. Ali promjena ima. I kod djece, i kod obitelji, i kod roditelja.
Nekad znamo vidjeti da ono što radimo direktno pomaže i to je jako nagrađujuće i drago nam je vidjeti da to ima smisla.